plana za 2018. godine bazirane na realizaciju proračuna na realizaciju toku 2017. godine i to su sledeći parametri. Što se tiče u fizičkom obimu poslovanja, plan za 2017. godine je 30.000 tona odloženog komunalnog otpada na regionalni deponiji Pirot, projekcija 2017. godine 29.605, znači u fizičkom obimu se odvija malo 100% od planiranih projekta 2017. godine. Hoću samo da kažem da dugoročno 2016-17 i nadalje količina odloženog komunalnog otpada na regionalnoj deponiji je negde konstantno oko 30.000 koja se u vašem narednom četvorogodišnjem, petogodišnjem periodu jer nemamo više, da kažem, tako rade situacije u trenutku gledanja IGP-a. Što se tiče finansije, prihodi i plan za 2017. godinu prihodi su planirani od 40.031.000, a projekcija ostvarenja prihoda za 2017. je 46.740.611, što znači uvećanje prihoda od plana za 2017. za 16% ili u apsolutnom iznosu za 6.709.000. Što se tiče rashoda, plan 2017. rashodi su planirali 38.408.000, projekcija 2017. je 38.071.000, znači projekcija u rashodnom delu je ista kao plan 2017. godine i što se tiče najvažnije dobiti projekcije 2017. godine je ostvarenje prihoda 8.666.384, to je bilo na dan 1.12. kada smo usvojili program poslovanja do 2018. godine. Na osnovu jučerašnjeg presjeka poslovanja u finansijskom rashodnom delu, znači negde dobit biće oko 10 miliona, što predstavlja više od 20% od ukupnih prihoda poslovanja regionalne deponije Pirot, pri ceni koja je najniža u regiju u Srbiji, znači deponovanje otpada. Što se tiče finansijski plan 2018. godine, prihodi su planirani 48.568.086 dinara, rashodi 44.723.716 i planirana dobit od 3.844.370. Što se tiče aktivnosti 2018. godine, najznačajne aktivnosti iskoristit ću samo priliku na postavljanju pitanja gradskog većnika, znači angažovanje i gradskog rukovodstva i gradonačelnika. Pirot je, tj. Pirotski okrug je ušao u 4 regiona Srbije koji dobiju, to je definitivna odluka delegacije Evropske unije i IPA fondova, koji dobiju 6.400.000 eura za primarnu selekciju komunalnog otpada i to su regioni Pirot, Užice, Pančevo i Sremska Mitrovica, 17 gradova ili opština, i 600.000 eura za medijsku kampanju. Šta to znači? Znači da prvo kvartal 2018. godine bit će formirana radna grupa, gde je koordinator i grad Pirot i regionalne deponije i javno komunalno preduzeće Pirotskog okruga, i zajedno da su utvrde parametri raspodele tih sredstava. Jedan od parametra je količina odloženog komunalnog otpada na sanitarnim deponijama i broj stanovnika, a ne samo stanje koje ovdje dobije više, koje dobro dobije manje. Primarna selekcija znači da i ta sredstva biće operativna krajem 2018. godine, znači to što je i kolega Tolić rekao, 2019. godine treba da uđemo u tom projektu u primarnu selekciju. Primarna selekcija znači minimum selektovanje komunalnog otpada na mokri i suvi otpad, minimum dve kante i ta sredstva upravo biće iskoristena za kupovinu kanti i za nabavku novih vozila, smećara, znači mora da ima dve linije odvoza sa komunalnog otpada, jedna linija za mokri otpad, jedna za suvi otpad. Tako da to značajno unapređuje i predviđuje strategiju upravljanja komunalnog otpadom grada Pirota, upravljanja komunalnog otpada. Uslov za primarnu selekciju je da regionalna sanitarna deponija Pirot ima sekundarnu separaciju, u sklopu toga mi smo planirali naše sredstva u investicijom programu za sekundarnu separaciju, a isto aktivnostima tokom 2018. godine gradskog rukovodstva. U budžetu Republike Srbije za 2018. godinu u okviru Ministarstva zaštite životne sredine odobreni su 400.000 eura koje dobija Pirot i Pančevo. Pretpostavljam da će isto u prvom kvartalu 2018. godine biti jasno koliko dobija Pirot, koliko Pančevo i ta sredstva su predviđena za instaliranje linije za sekundarnu separaciju, da je opreme kupljene, da sad ulazimo u druge detalje,
2018. godine, sa tim programom primarne selekcije. Dužan sam samo još te stvari da kažem, izvinjavam se zbog vremena. Kapacitet prve ćelije je deponijen do 1. augusta 2021. godine, znači to je jedna bazna obožna količina otpada, prekse obožna količina otpada koja je konstantna 30.000 tona u narednom periodu, možda pogrešno u mjesec dana, i mi smo obavezni da započnemo izgradnju druge ćelije deponije. Ne da čekamo 20. godina da nastane panika zašto ne znamo, a to je realnost. Izgradnje druge ćelije deponije, projektantska vrednost je 2.300.000 eura. Javna nabavka da li će biti 2.100.000 ili bit će druga vrednost od publike to je 2.200.000 eura. Projekcija i kapacitetne nabavke prenačne kizne ja mislim preko medija je da i sobstvenih resursa, znači trenutno cash flow i deponija raspolažu negdje oko 70 miliona dinara. U tom delu, današnji dan, znači koncepcija je da do kraja 2021. godine deponija sopstvenih prihoda od 5 miliona eura, a milion eura je kreditna zaduženost na teret deponije koja, da kažem, ima kreditni potencijal da bude zadužena komercijalno i na drugi način, ako se ima obezbede sredstva iz Evropske unije, ali teško, pošto je data su finansirana, tako da druga ćelija se izgradi sopstvenim kapacitetom, a ne na teret budžeta grada Pirota i ostalih osnivača opštine. Dimitrov je 20 cijela hvala.